pregledom najvažnijih naslova dana, poštovani gledalci, započinjemo novu informativnu emisiju Infoblok na kanalu Televizije Istok. 85.000 građana Srbije do sada vakcinisano protiv COVID-19, izjavila je ministarka državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović. 19 osoba je preminulo od posledica koronavirusa, dok je registrovano 1709 novih slučajeva zaraze. Ministarstvo poljoprivrede pripremilo je dva kataloga proizvoda sa oznakama geografskog porekla i brošure o organskoj proizvodnji i šemama kvaliteta. Saznajte u ovoj informativnoj emisiji koji će potrošači u Negotinu u subotu ostati bez struje. Prvog dana vikenda umereno do pretežno oblačno i relativno toplo za ovo doba godine. Temperatura do petog podeljka. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović primila je na Beogradskom sajmu kinesku vakcinu protiv koronavirusa i navela da je do sada u Srbiji vakcinisano 85.000 građana. Obradović ocenila da je vakcinacija u Srbiji odlično organizovana, da ima oko 200 lokacija na kojima se građani vakcinišu, kao i da na svakoj lokaciji ima po nekoliko punktova za vakcinaciju. Ona je pozvala građane da se prijave za vakcinaciju i naglasila važnost da se što više ljudi vakciniše. Mislim da je vrlo važno da ljudi shvate da je odlično sve organizovano u celoj državi. Dakle, mi imamo oko 200 mesta, lokacije na kojima se vakciniše, a onda na svakoj lokaciji ima još punktova gde se ljudi vakcinišu. Vrlo je važno da znate, 488.000 ljudi se do sada prijavilo elektronskim putem i putem kontakt centra, dakle preko sajta ili putem kontakt telefona 0800 222 334. I u ovom trenutku je u Srbiji vakcinisano 85.000 ljudi. Samo danas je poslato poziva 30.500 širom Srbije da bude danas vakcinisano, ali mi primamo i ljude koji svojevoljno se pojave na mestima za vakcinaciju i niko neće biti vraćen. Ljudi koji su se prijavili elektronski ili putem kontakt centra imaju prioritet, ali nikoga ne vraćamo sa vakcinacije. Važno je da ljudi znaju da je sve toliko dobro organizovano, da nigde nema čekanja. Mogu vam reći da ispred Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave organizujemo, zapravo pomažemo organizaciju, dajemo logistiku širom Srbije. U svim gradovima i opštinama je takođe dobro organizovano, uglavnom se odvija u domovima zdravlja i ambulantama i ima izdvojenih masovnih punktova za vakcinaciju u velikim gradovima, naravno Novi Sad, Kragujevac, Niš, Kruševac, Kraljevo i ostali veliki gradovi. Znači, važno je da se ljudi vakcinišu u što većem broju. Prijavite se što ranije. Prema zvaničnim podacima, preminulo je još 19 osoba od posledica koronavirusa u Srbiji, pa je ukupan broj žrtava povećan na 3849, objavljeno je na sajtu Ministarstva zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus je testirano 10.638 osoba, a registrovano je 1709 slučajeva zaraze. Na respiratorima je 175 pacijenata. Ukupno su hospitalizovane 4.731 osoba, a u Srbiji od početka epidemije zvanično potvrđeno 380.802 slučaja infekcije. Procenat smrtnosti iznosi 1,01%. Do 15 sati 22. januara u Srbiji je testirano ukupno 2.527.514 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Najnoviji podaci Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru pokazuju da se u Boru od poslednjih informacija od infekcije COVID-19 oporavilo 10 osoba, dok je zabeleženo 13 novih slučajeva virusa korona, pa je tako 98 ukupan broj aktivnih slučajeva virusne infekcije na teritoriji grada. Na COVID-odeljenjima opšte bolnice u Boru hospitalizovano je 30 bolesnika, od kojih je 27 pozitivno na virus. U četvrtak se u COVID-ambulantu Rudar na prvi pregled javilo 20 pacijenata sa potencijalnim simptomima virusa. Zabeleženo je i 27 kontrolnih pregleda, dok su na prijemnim bolničkim odeljenjima obavljena 42 pregleda. Na čekanju je 23 rezultata prethodno uzetih briseva.
Na teritoriji grada Zaječara registrovano je još 8 novih COVID-19 pozitivnih osoba na osnovu 37 novoobrađenih PCR i antigen uzorka. Od ovog broja 4 osobe su ženskog i 4 muškog pola starosti od 20 do 80 godina života. Od početka pandemije obrađeno je ukupno 12.619 PCR i antigen uzorka, dok se rezultati čekaju za još 88 ranije testiranih. Na COVID-odeljenjima bolnice u Zaječaru zbrinuto je 68 bolesnika, a nažalost od posljednjeg preseka stanja dogodila su se i 3 smrtna slučaja. U Boljevcu raste interesovanje za imunizacijom protiv COVID-19, a posebno među građanima starijeg doba. Vakcinacija se trenutno obavlja u Domu zdravlja, ali će u skladu sa potrebama u dogovoru sa opštinskim kriznim štabom biti otvoren i punkt u kulturno-obrazovnom centru kako bi što veći broj građana mogao da se vakciniše. Volonteri opštinskog kriznog štaba će narednih dana pomagati građanima u prijavljivanju za vakcinaciju, pošto mnogi nisu u prilici da to sami učine elektronskim putem. Domaćim i stranim državljanima koji ulaze u Srbiju iz poslovnih razloga to će biti dozvoljeno uz prethodno obaveštavanje Privredne komore Srbije pod uslovom da u roku od 24 sata od prelaska granice dostave Privrednoj komori Srbije negativan PCR test ili antigen test na koronu izdat od referentne laboratorije u Srbiji, objavljeno je u službenom glasniku. Privredna komora Srbije će najavu prelaska državne granice bez odlaganja dostaviti upravi granične policije, a najkasnije 24 sata pre očekivanog prelaska državne granice. Navedeno je u dopunjenom uputstvu o načinu primene ograničenja ulaska u Srbiju licima koja dolaze iz država zahvaćenih epidemijom zarazne bolesti COVID-19 koje je donalo Ministarstvo zdravlja. Ukoliko se ne dostavi negativan PCR test ili antigen test na prisustvo virusa korona, od 24 časa od časa prelaska državne granice ili ukoliko test bude pozitivan na prisustvo virusa, Privredna komora Srbije o tome bez odlaganja obaveštava teritorijalno nadležan Zavod za javno zdravlje. Dopunjeno uputstvo je stupilo na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku. Inače, nove procedure neće se primenjivati na ljude koji dolaze iz Albanije, Bosne i Hercegovine, Bugarske, Crne Gore i Severne Makedonije, kojima je prethodnom odlukom omogućen ulazak u Srbiju bez PCR testa. Ministarstvo poljoprivrede pripremilo je 2 kataloga proizvoda sa oznakama geografskog porekla i brošure o organskoj proizvodnji i šemama kvaliteta. Resorno ministarstvo je u okviru Twinning projekta jačanje kapaciteta za sprovođenje i dalji razvoj zakonodavstva u oblasti organske proizvodnje i politike kvaliteta poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda pripremilo 2 kataloga proizvoda sa oznakama geografskog porekla. To su Autentična Srbija o poljoprivrednim i prehrambenim proizvodima sa zaštićenim geografskim poreklom i Vinsko blago Srbije o vinima sa zaštićenom oznakom geografskog porekla. Takođe, objavljene su i 2 brošure o šemama kvaliteta za poljoprivredne i prehrambene proizvode, kao i o organskoj proizvodnji. Twinning je instrument institucionalne saradnje Evropske unije između javnih uprava država članica Evropske unije i zemalja korisnica partnera sa ciljem pružanja podrške za prenošenje, implementaciju i sprovođenje zakonodavstva Evropske unije. Poslednje 2 decenije tržište hrane i pića karakteriše rastući trend tražnje za proizvodima koji se odlikuju autentičnošću i tradicijom, odnosno proizvodima koji se odlikuju dodatom vrednošću koja proizilazi iz vrednosti njihovog kvaliteta, načina proizvodnje i specifičnosti podneblja sa kojeg dolaze. Srbija ima ogroman potencijal u ovom segmentu jer je zemlja klimatskih i geografskih različitosti, bogate kulture i tradicije. Upravo iz tih razloga sistem zaštite oznaka geografskog porekla predstavlja jedan od najboljih alata za brendiranje hrane i pića. Takve oznake, istaknute na ambalaži, daju ekskluzivnost proizvodu i upućuju kupce na određeni region ili mesto, kao i na sve specifičnosti koje taj proizvod poseduje. Kako obaveštavaju iz Negotinske elektrodistribucije, zbog zamene postolja osigurača na mernom razvodnom ormanu, u subotu 23. januara bez električne energije u vremenu od 9 do 12 časova bit će potrošači u stambenom objektu na trgu Đorđa Stanojevića broj 68, ulaz broj 3 u Negotinu.
Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uzbudljiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, bolje ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjeti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović iz Piliša. I na samom kraju ove informativne emisije sledi i detaljna vremenska prognoza. Vremenska prognoza. U subotu oblačno sa kišom biće na zapadu i jugozapadu Evrope, a obilni pljuskovi sa grmljavinom na centralnom Mediteranu i u oblasti Jadrana, kao i na jugozapadu Balkana. Sneg se očekuje u oblasti Alpa u Nemačkoj na severu Rusije. Najhladnije će biti na severu Rusije sa temperaturom oko minus 10, a najtoplije na Mediteranu sa temperaturom i preko 15 u plusu. Na Balkanskom poluostrvu u subotu umereno oblačno i veoma toplo za ovo doba godine sa sunčanim intervalima. Na zapadu i severozapadu očekuje se kiša, u oblasti Jadrana i na jugozapadu poluostrva očekuju se obilni pljuskovi sa grmljavinom. Maksimalna temperatura od 6 do 15 stepeni. U našoj zemlji u subotu umereno do pretežno oblačno i relativno toplo za ovo doba godine. Na jugu i jugozapadu Srbije očekuje se kiša, a u toku večeri slaba kiša očekuje se u centralnim predelima. Duvaće umeren do jak vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura od 1 do 9, maksimalna dnevna od 10 do 15 stepeni. U istočnoj Srbiji u subotu umereno do pretežno oblačno i relativno toplo za ovo doba godine. Duvaće umeren do jak južni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 5 do 11, u Timočkoj i Negotinskoj krajini tmurno, hladnije i sa sipećim padavinama, a temperature će se kretati od minus 1 do 7 stepeni. U istočnoj Srbiji u nedelju umereno do pretežno oblačno i relativno toplo za ovo doba godine sa kišom, bit će i vetrovito. U noći između nedelje i ponedeljka očekuje se više padavina. Početkom sledeće sedmice hladnije sa padavinama, a u sredu suvo. Vremenska prognoza je i poslednja informacija u ovom infobloku. Poštovani gledalci, hvala na pažnji, budite sa nama i u ostalim terminima.